U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, sabrali smo se danas na ovaj blagosloveni nedeljni dan na liturgijskom sabranju kao na prvom i blagom odmorištu našeg velikopostnog puta. Ljubavlju i milošću Božijem breme našega truda i podviga je za jedan deo lakši, dok u isto vreme, po rečima stihire koju smo čuli u toku protekle nedelje, jače od sunca nam je post zasvetlio i svima blagovesti zrake krsta i stradanja i vodi ka spasonosnom danu Vaskrsenja. A sinoć smo u našim svetim hramovima, na bogosluženjima, čuli reči crkvene himne koja kaže da se Car nebeski iz čovjekoljublja na zemlji pojavio i sa ljudima poživeo. Da, braći i sestre, i čovjekoljublje. On koji je stvorio i utvrdio vaseljenu, koji je ukrasio nebeski svod hiljadama i hiljadama sunaca i postavio zemlju na temeljima njenim, ukrasivši je svim lepotama i ispuniši je životom, on stvara i čoveka kao krunu tvorevine, po liku, odnosno ikoni svojoj. Međutim, pošto je po rečima stihire, prvi čovek u davnini, gorkim zalogajem iz raja izgnan, jedinorodni sin Božji gospod naš, Isus Hristos, blagoizvoleo je da iz ljubavi i radi našega spasenja uzme na sebe našu prirodu i da sjediniši u sebi Boga i čoveka, on obnovi ikonu Božiju čoveku. Sveti, slavni i svehvalni apostol i evanđelist Jovan nam govori da Boga niko nije video nikad. Jedinorodni sin koji je u naručju oca, on ga objavi. Do rođenja svog od presvete Bogomajke, gospod naš je bio za ljude neopisiv, a rođenjem svojim on se ovoploćava i ovoploćenjem opisuje sebe, slika sebe, kako nas uči od jedan od otaca naše svete crkve. I tako, svaki čovek koji uputi korake svoje ka vršenju zapovesti njegovih, vrlinskim životom, kroz post i molitvu, uz pomoć Božiju, korak po korak, upodobljava se Gospodu našem i ponovo obnavlja u sebi ono što je bilo upaljeno grehom, lik, odnosno ikonu Božiju. I on, istinski srceznalac, kako smo čuli danas iz ove evanđelske perikope, nalazio se u Vitaniji kada je poželeo da krene ka Galileji i tada on nalazi Filipa i upućuje mu samo tri reči. Hajde za mnom. A Filip, videvši Hrista, shvata da je njega tražio i našao spasitelj, onaj za koga pisa Mojsej u zakonu i proroci, Isus, sin Josifov Nazarećanin. Potom Filip govori Natanailu koga je našao, a ovaj, verovatno presumnjavši i želeći da sam utvrdi istinu, postavlja pitanje da li iz Nazareta može što dobro doći. Bez diskusije, bez argumenata i uloženju u polemiku, Filip odgovara
i poziva svog sagovornika da se lično uveri. Iz usta Filipovih izlazi kratko, dođe i vidi. A pri susretu njihovom, Gospod naš hvali iskrenost ovoga pravog Izraeljca, otkriva mu da ga je već zaista i video dok je još bio pod smokvom, a Natanailova sumnja iščezava, jer u tom trenutku shvata da je pred njim, tu i sada, spasitelj i izbavitelj sveta od greha i smrti. Braćo i sestre, svako od nas ko čuje i razume Hristov poziv, na njega odgovori, odnosno dođe i vidi, nesumnjivo će ispovediti da je Gospod naš Isus Hristos zaista Sin Božiji. I tu nije kraj. Gospod nam, isto kao i Natanaelu, obećava da ćemo videti i više od toga. Priđimo i vidimo, braći i sestre, kako je blag Gospod. I dok pristupamo da primimo hleb nebeski i okusimo iz čaše života, vidjet ćemo lik Hristov na svetim ikonama koji krasi naše hramove i ne zaboravljajmo da su oci naši i oci crkve pre 11 vekova pretrpeli mnoga stradanja dok su branili i uz pomoć Božiju odbranili poštovanje svetih ikona. Zaista, dan pun radosti i veselje nam se javio, svetlost istine je zavlistala i crkvu Hristovu obasjala, ukrašeno sada likovima svetih na obnovljenim ikonama, pa blista slogom venih koji Gospoda prostadaju, kako nam govori jedna od crkvenih himna. Neka nas Gospod naš orosi blagodaću dok hodimo velikopostnim putem, da bismo svi zajedno proslavili njega, prvorođenog iz mrtvih, kome je neka slava i hvala u vekove vekova. Amin.